Naša zemlja izradila je katastar rudarskog otpada u kome je evidentirano 250 lokacija sa otpadom iz napuštenih rudnika. Katastar je važan ekološki korak jer se taj otpad stavlja pod kontrolu. Kasnije će sadržati i podatke više od 200 aktivnih rudnika. Tokom izrade katastra rudarskog otpada u protekle 3 godine stručnjaci su obišli 250 lokacija napuštenih rudarskih jama, deponija i kamenoloma. A zbog mogućeg uticaja na životnu sredinu, samo 41 lokacija zahtevala je detaljnu hemijsku i geomehaničku analizu radi sanacije. Tih 41 lokacija sadrži zapravo 80% ukupnog rudarskog otpada i smeštena je u okviru 21 opštine, to su na primjer Raška, Zaječar, Krupanj, Ljubovija, Aleksinac, Bor, Majdanpek i tako dalje. Samo jedno odlagalište koje se nalazi u Raškoj oblasti potencijalno ima rizik od erozije i od sleganja. Izrada katastra koštala je 2,1 milion evra, a 90% sredstava obezbedila je Evropska unija. Procenjuje se da ima 24 miliona kubnih metara rudarskog otpada. Njime se nije moglo adekvatno upravljati jer se nije znalo ni u čijem su vlasništvu napušteni rudnici. Ili ne postoje, ili su otišli, ili imaju neke pravne naslednike do kojih je teško doći. I Evropska unija je prepoznala potrebu da finansira taj deo posla, da se obiđu te lokacije i da se napravi popis tih lokacija, karakterizacija tog otpada, gde se tačno nalaze te lokacije i da to se unese u katastar rudarskog otpada. Aktivni rudnici imaju obavezu da se staraju o svojim odlagalištima. Dakle, to je ono što je i u Evropskoj uniji kod nas obaveza vlasnika koji eksploatišu rudnike i koji imaju te prostore na kojima odlažu rudarski otpad. Katastar rudarskog otpada biće dostupan i u elektronskoj formi na sajtu Ministarstva rudarstva i energetike.